U Moravskom parku u Ćupriji održana je izložba Samonikli gljiva u okviru Dana gljiva, koje petu godinu organizuje Udruženje gljivara i ljubitelja prirode Gorun iz Ćuprije. Već tradicionalno gljivari iz cijele Srbije, a najviše iz Beograda, Niša i Raške, tokom dvodnevnog druženja su najpre brali gljive na Južnom kučaju kod Ćuprije, a zatim ih prikazali na izložbi otvorenoj za građanstvo. Ove godine je determinisano oko 60 vrsta gljiva, dok je do sada na ovom području otkrivena oko 150 različitih vrsta gljiva, kaže predsjednik udruženja Gorun Radmilo Pecić. Vremenski uslovi nisu pogodovali ove godine za rast gljiva, zato što je dosta hladno i nije bilo kiše, sušno je vreme, tako da su vremenski uslovi bili bolji, imali bi više. Mi smo dosadašnjim radom otkrili 150 vrsta različitih do sad. Znači svake godine proširujemo tu našu bazu podataka. Izložba gljiva nam pomaže u tome zato što tako i radimo to otkrivanje gljiva. Najmlađi gljivar u Srbiji je desetogodišnji Srđan Blanuša iz Beograda, koji je prošle godine nakon polaganja dobio zvanje gljivar. Volim prirodu, ali eto, mislim volim i biljke i životinje, ali najviše volim gljive od prirode. Ko je tvoja omiljena gljiva? Postoji? Ja mislim da je smrčak. Vrlo je neobična. Da. I sad kad bi me neko i pitao tačno koja vrsta, verovatno bi to bila Morhella elata. Na ovoj manifestaciji predstavili su se sa svojim prirodnim proizvodima i travari i pčelari, a svoj štand imala je i turistička organizacija Ćuprije, koja je predstavila turističku ponudu ovog kraja.